Život je Maradona. Ovo je život je ko Maradona. Što? Maradona. Da me čuju, a? Race gore, race gore, race gore, race gore. Ne da vide me ekipa da sme najdobre. Ja bi se novi soprosio. Džabe pari ako buduća si. Loša situacija pa tijela i miljarod vozi BMW i direktno protiv bežiše. Žive on Bogu pojemina. A tu na problemu se rešava svoja miga. What the fuck, da da idem na vaka ili na ataka. Sudbina da ti tropa na vratata. Ne nade dok bomba kon. Život od te Maradona. Maradona. Ovo je život je ko Maradona. Što? Maradona. Ne si me utresi. Maradona. A trča me popali kako Maradona. Što? Samo što se mozale. Idem se u glavu uđice ga mi dolje pametno. Ne doštuje do tebe, po tebe kad ja sam kamen. Različno gledame koga stomak od nije prosen. Ovde izgubene mi rod. Lepo teško posije mnogo da vam sam timo. Ovde da to oko ima. Dobe moj sino, dode se sve rešava sam pročetno. Te napravo cesto venti. Što? Zada žive? Dođe, ovo je život neko. Rodano što uvijek. Život od te Maradona. Što? Maradona. Ovo je život neko Maradona. Što? Maradona. Meni si moj futresima. Maradona. A trčao me po boji kako Maradona. Što? Maradona.